Maturanti osnovnih škola u Srbiji polagaće od 15. do 17. juna završni ispit pred upis u srednju školu. Završni ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, učenici polažu 15. juna, iz matematike 16. juna, a kombinovani test će svršeni osnovci polagati u sredu 17. juna. Od ove godine na maloj maturi promenjen je sistem bodovanja, jer će testovi nositi 30 umesto dosadašnjih 40 poena, a uspeh tokom školovanja najviše 70 bodova. Na završni ispit treba da izađu svi osmaci, jer u suprotnom neće imati dokaz o završenoj osnovnoj školi i samim tim neće moći da nastave svoje školovanje.